Lenovo ThinkPad X1 Carbon Gen 8 u ovoj specifikaciji predstavlja sam vrh ponude za poslovne korisnike, digitalne nomade i profesionalce kojima su pouzdanost, mobilnost i sigurnost na prvom mjestu. Dizajn i izrada. Kućište izrađeno od kombinacije ugljičnih vlakana i legure magnezija ostavlja premium dojam pod prstima. Sa svojom težinom od svega 1,09 kg i izuzetno tankim profilom, ovaj Ultrabook jedva da ćete osjetiti u torbi. Zadržan je prepoznatljiv mat crni ThinkPad dizajn, a konstrukcija zadovoljava vojne standarde otpornosti MI-LSTD 810G. Zasloni i ulazni uređaji. 14-inčni FHD LTPS zaslon osjetljiv na dodir pruža odličnu svjetlinu i oštrinu uz značajno smanjenu potrošnju energije u odnosu na klasične IPS panele. Dodirna funkcionalnost je responsivna i korisna u svakodnevnom radu. Tipkovnica je, u klasičnom ThinkPad stilu, vjerojatno najbolja na tržištu s dubokim hodom tipki, odličnim odzivom i pozadinskim osvjetljenjem. Performanse i povezivost. CPU Intel Core i7-10610 u Vepro 10. generacije osigurava stabilne performanse uz napredne daljinske i sigurnosne Vepro mogućnosti. Memorije i pohrana. 16 GB RAM omogućuje ugodan multitasking, dok brzi NVMe SSD od čak 1000 GB pruža ogroman prostor i trenutačan odziv sustava. Mobilnost. LTE SIM ugrađeni i utrza SIM karticu najveći je adut ove konfiguracije, omogućuje stalan i siguran pristup internetu u hodu, bez ovisnosti o javnim Wi-Fi mrežama. Završni dojam. ThinkPad X1 Carbon Gen 8 u ovoj konfiguraciji iznimno je zaokružen paket. Iako LPDDR3 memorija i CPU 10. generacije pripadaju nešto snažnijoj arhitekturi, njihova optimizacija u kombinaciji s 4K FHD LTPS zaslonom, brzim 1 TB SSD-om i LTE povezivošću čini ovaj model fantastičnim izborom za ozbiljan rad od kuće ili s terena. Prednosti: izuzetno lagan i čvrst, vrhunska tipkovnica, ugrađen LTE, SIM, štedljiv FHD Touch zaslon, brzi 1000 GB SSD. Lenovo ThinkPad X1 Carbon Gen 8 u ovoj specifikaciji predstavlja sam vrh ponude za poslovne korisnike, digitalne nomade i profesionalce kojima su pouzdanost, mobilnost i sigurnost na prvom mjestu. Dizajn i izrada. Kućište izrađeno od kombinacije ugljičnih vlakana i legure magnezija ostavlja premium dojam pod prstima. Sa svojom težinom od svega 1,09 kg i izuzetno tankim profilom, ovaj Ultrabook jedva da ćete osjetiti u torbi. Zadržan je prepoznatljiv mat crni ThinkPad dizajn, a konstrukcija zadovoljava vojne standarde otpornosti MI-LSTD 810G. Zasloni i ulazni uređaji. 14-inčni FHD LTPS zaslon osjetljiv na dodir pruža odličnu svjetlinu i oštrinu uz značajno smanjenu potrošnju energije u odnosu na klasične IPS panele. Dodirna funkcionalnost je responsivna i korisna u svakodnevnom radu. Tipkovnica je, u klasičnom ThinkPad stilu, vjerojatno najbolja na tržištu s dubokim hodom tipki, odličnim odzivom i pozadinskim osvjetljenjem. Performanse i povezivost. CPU Intel Core i7-10610 u Vepro 10. generacije osigurava stabilne performanse uz napredne daljinske i sigurnosne Vepro mogućnosti. Memorije i pohrana. 16 GB RAM omogućuje ugodan multitasking, dok brzi NVMe SSD od čak 1000 GB pruža ogroman prostor i trenutačan odziv sustava. Mobilnost. LTE SIM ugrađeni i utrza SIM karticu najveći je adut ove konfiguracije, omogućuje stalan i siguran pristup internetu u hodu, bez ovisnosti o javnim Wi-Fi mrežama. Završni dojam. ThinkPad X1 Carbon Gen 8 u ovoj konfiguraciji iznimno je zaokružen paket. Iako LPDDR3 memorija i CPU 10. generacije pripadaju nešto snažnijoj arhitekturi, njihova optimizacija u kombinaciji s 4K FHD LTPS zaslonom, brzim 1 TB SSD-om i LTE povezivošću čini ovaj model fantastičnim izborom za ozbiljan rad od kuće ili s terena. Prednosti: izuzetno lagan i čvrst, vrhunska tipkovnica, ugrađen LTE, SIM, štedljiv FHD Touch zaslon, brzi 1000 GB SSD. Lenovo ThinkPad X1 Carbon Gen 8 u ovoj specifikaciji predstavlja sam vrh ponude za poslovne korisnike,